Ruski senator Aleksej Puškov izjavio je da NATO nije uspio u pokušaju dijaloga između alijanse i Rusije. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg nastavlja da insistira na formuli obuzdavanja i dijaloga sa Rusijom, kao da ne primećuje da ona ne funkcioniše. Dijaloga odavno nije bilo i tu generalni sekretar NATO nema čemu da se pohvali. Alijansa ga je upropastila, napisao je Puškov na svom kanalu na Telegramu. Senator je istovremeno primetio da također ne postoji neobuzdavanje o kojem govori Stoltenberg. Prema njegovim rečima, NATO nije obuzdao Rusiju ni u Siriji, ni u vezi sa Belorusijom, kao ni u odnosu na Donbas. Ovo je čisto virtualna formula. U stvari, NATO nema jasnu politiku prema Rusiji, osim politike neprijateljstva, a za to nije potrebna pamet. I tako je bilo već mnogo godina. Trebalo je nakon francuskog predsjednika Emanuela Macrona da konstatuju moždanu smrt NATO, zaključio je Puškov. Generalni sekretar NATO saopštio je ranije da se alijansa pridržava principa obuzdavanja i dijaloga u pogledu Rusije. Također je primetio da su zemlje članice NATO ozbiljno zabrinute zbog bliske saradnje Rusije i Belorusije posljednjih mjeseci. Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio u novembru 2019. godine da je NATO doživio moždanu smrt zbog potpunog odsustva koordinacije za strateška rješenja između Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika u alijansi.